osnažite imunitet kapsulama ajkuljnog ulja. Pobedite prehladu i grip. Ajkus, čuvar imuniteta. Imunni sistem štiti organizam od nastanka bolesti, a kod već manifestnih oboljenja aktivno se bori protiv uzročnika i njihovih toksina. Usled fizičke i psihičke preopterećenosti, umora i iscrpljenosti, otpornost organizma često slabi. Za jačanje imuniteta preporučuje se ajkus, ulje koje se dobije iz jetre ajkule i duplo je bogatije alkoksiglicerolom od majčinog mleka, što ga čini najbogatijim prirodnim izvorom te supstance izuzetno važne za razvoj imunološkog sistema. Ovaj proizvod, antioksidans, prodire kroz membranu ćelije i čisti je od slobodnih radikala, a organizmu daje snagu i čini ga otpornim na ostalo oboljenje. Jedna kapsula ajkusa sadrži 500 mg ulja iz ajkuljne jetre, alkoksiglicerola, odnosno 110 mg te substance. Ulje iz jetre ajkule poznato je od davnina. Osim za jačanje imuniteta, uzima se kao pomoć pri lečenju prehlade i gripa, alergija, astme i bronhitisa. Pomaže kod povišenog holesterola i povišenog krvnog pritiska, sprečava štetne posljedice zračenja kod radio i hemoterapije tokom lečenja maligniteta, stimulišući stvaranje odbrambenih ćelija. Potvrda kvaliteta ulja od ajkuline jetre je pre svega to što za 11 godina ovog proizvoda na tržištu nije stigla ni jedna primjedba od onih koji ga koriste za jačanje imuniteta. Za vaš najjači imunitet, ulje iz ajkuline jetre, ajkus. Najbolji odnos cene i kvaliteta. Poručite odmah. Za kupljena dva velika pakovanja na poklon dobijate jedno malo. Dostava na kućnu adresu. Ajkus.